Господине Јуратовиќ, пред една година за Цивил медија изјавивте во пресред на големиот протест од 17 мај на опозицијата и во пресред на митингот на ВМРО ДПМНЕ на 18 мај дека политичката ситуација е многу загрижувачка во Македонија и дека политичката криза е всушност во својот зародиш со оглед на тоа дека немаме избалансираност, односно распореденост на политичката моќ во земјата. Како ќе го искоментирате една година подоцна? Каква е политичката криза во Македонија? Pa ja sam već tada vidio i rekao da će biti potrebno da se političke strukture u Makedoniji dogovore kako će izvesti prije svega iz političke krize zemlju, da prorade institucije i prorade na kraju krajeva država. U međuvremenu bilo je dosta pregovora i uz posredstvo međunarodne zajednice i tako dalje. Uspostavljeni su kriteriji po kojima će se trebati novi izbori napraviti, jer sam već tada rekao da bez toga vjerovatno neće proći, jer jednostavno kad mase izađu na ulicu onda je nepovjerenje u političke strukture toliko duboko da se legitimitet politike mora stvoriti kroz nove izbore. Nažalost je tako da kriteriji postoje, bila su i 2 datuma, međutim kriteriji nisu uspostavljeni da bi se mogli normalni demokratski izbori sprovesti i očigledno je situacija takva da se nekima baš i ne žuri da se sprovedu izbori iz različitih razloga. Međutim, šta je, činjenica je ta da su protesti i dalje tu prisutni, imate takozvanu šarenu revoluciju, da građanska volja ide organizirano u tom pravcu da se konačno legitimira nova vlast, uspostave državne institucije i da se traže rješenja politička kako bi zemlja dalje mogla neki način i politički i ekonomski i tako dalje normalno funkcionirati. Tako da ti protesti nisu popustili, ali moram isto tako reći da mi je jako drago da su ti protesti, jako je mnogo emocija u narodu i tako dalje, ali ipak ostali u nekom smislu gdje se normalno stvari odbiraju, kontrolirano i gdje ljudi logično, možda malo emocionalno, samo ispoljavaju svoje nezadovoljstvo prema aktualnoj političkoj situaciji u zemlji, ali je u normalnim okvirima i to moram reći svaka čast ljudima koji dan za dan idu na ulicu, traže svoja građanska prava i da sve to ostalo na neki način u jednim normalnim okvirima. Дали можеме да очекуваме решавање на политичката криза со оглед на тоа дека во моментот се преговори за нов датум на избори, меѓутоа на тие преговори седат луѓе кои што веќе во јавноста се прогласени за криминалци, односно осудени за нивните криминални дела, а тоа се припадници кои се во моментот на власта. И во случајот, да го надополнам прашањето, во случајот да се одреди датум за избори на тие преговори, мислите ли дека Македонија е спремна и дека постојат услови за спроведување на избори? Mislim da kriteriji su jasni, oni su postavljeni uz suradnju sa međunarodnom zajednicom, na što su i svi pristali, dakle kriteriji postoje i što se tiče datuma, on ne postoji, ali moram iskreno reći, nek se niko ne zavarava da se to može u nedogled odugovlačiti. Na drugoj strani je isto potpuno normalno da kad su kriteriji za demokratske izbore postavljeni i ispoštovani, da isto tako je demokratsko pravo da svako kandidira. Što se tiče kriminala i onih koji su za kriminal na neki način osumnjičeni, jer osuđenih još nema. Osumnjičeni, dakle kriminalci su tek onda kad to sud potvrdi. Ja se nadam da će Makedonija dobiti brzo funkcionalno sudstvo. Tako dalje, imaju svi pravo se postaviti za kandidata i na kraju krajeva, ako su kriteriji takvi da se poštivaju demokratska pravila igre, onaj koji će biti izabran moći će postaviti imat će praktično zadatak da postavi novu vladu i s time se zatvara krug, što je jako bitno, pošto je već 2 puta rečen datum, a nisu uvjeti,
ispoštovani, je ključno da se uvjeti ispoštuju, ali isto tako želim napomenuti oni koji misle da ako nije rečen datum da mogu to u nedogled odugovlačiti, barem koliko poznam međunarodnu zajednicu, a i ljude ovdje u Makedoniji i građane u Makedoniji, mislim da se teško varaju, ako misle da će moći u nedogled odugovlačiti. Германија е активна во како дели посредник на решавање на некој начин на политичката криза во Македонија, односно на преговорите во таа смисла. Кој е официјалниот став на Германија во овој период? Prije svega, Njemačka se zalaže za stabilnost u cijeloj regiji, ne samo u Makedoniji. I nama je u interesu da ova cjelokupna regija, na kraju krajeva i sa inicijativom iz Berlina, koja je išla preko Beča, sad će biti u Parizu, nam je bitno da se u ovoj regiji stvori prije svega uvjeti za ekonomski razvoj, a za to trebamo države koje imaju institucije koje funkcioniraju onako da se može društvo normalno razvijati. Samom činjenicom i tim inicijativama koja Njemačka vodi je jasno da je Njemačka jako stalo za stabilnost ove regije i na kraju krajeva i Makedonije u toj regiji. Pa i čak da smo gospodina Heindla, da je poslan tu da dodatno pomogne da se nađe rješenje i tako dalje. Vidi se da je jednostavno Makedonija, koliko god Zapadni Balkan možda nije toliko u fokusu na međunarodnoj sceni jer imamo širom svijeta dosta problema, ipak po pitanju mira i stabilnosti nije zaboravljen i to je jako bitno i mi ćemo se i dalje angažirati da se nađu rješenja, međutim jedno moram reći, rješenje mogu naći samo građani Makedonije. Oni moraju dati prijedlog kako ta rješenja mogu izgledati, a mi ćemo im oko toga pomoći i uvijek smo spremni pomoći onoliko koliko je to moguće. Što bih htio reći, očekivati da će neko izvana doći, Njemačka ili bilo ko drugi, rješavati probleme Makedonije, toga neće biti. Ali isto tako mogu reći i onima koji misle da mogu vječno odugovlačiti stvari samo zato što međunarodna zajednica neće direktno se miješati u demokratske procese, nego samo oko stvaranja uvjeta i misle da mogu to u nedogled odugovlačiti, njima mogu reći i tu se vara. Dakle, mi gledamo uvijek da sa jednom određenom notom i odmjereno pomognemo onim snagama ovdje u Makedoniji koji su spremni zastupati naše europske demokratske vrijednosti i iza toga stojimo, bez obzira o kome se radilo i s kim surađivamo. Спомнавте протестите и шарената револуција, тие вечерва имаат протест кој е како одбројување на некој начин на досегашниве 2 месеца. Меѓутоа во исто време повторно имаме и контрапротест на Сдруженијето ГДОМ. Која би била вашата препорака, затоа што многу се очекува од овој протест, меѓутоа постои некој, претпоставувам, реален страв дека може да дојде до судир. Каква je vaša preporuka? Ja mislim da je za jednu i za drugu stranu prije svega važno da svi imaju pravo na protest. Ja? Ako se on odvija u mjerama gdje se poštivaju zakon, gdje se poštivaju pravila, demokratska pravila koja omogućavaju slobodu protestiranja. Za svaki protest stoji iza organizatora i pitanje odgovornosti. Dakle, uvijek se mora paziti da se ne eskalira, da se ne ide preemocionalno sa ljudima i tako dalje. Dakle, to ovisi od organizatora. Ali i jedna i druga strana imaju pravo na protest. Zašto ne? Bitno je samo da taj protest bude za dobrobit Makedonije i makedonskog naroda, a da se ne odvija jedan protiv drugog. Jer na kraju krajeva ovdje se radi o budućnosti Makedonije koja može biti samo zajednička, ne može biti budućnost jedna protiv drugih. Zato svi imaju pravo na protest, na demonstracije, to je demokratsko pravo, ali ja se nadam da su prije svega ti protesti izražavanje svojeg mišljenja za boljitak Makedonije, a ne jednih protiv drugih.